postiće generalni sekretar Sportskog auto i karting saveza, gospodin Petar Matović. Naredni takmičari dolaze iz Turske, startni broj 16. Kan Sarpakaya i Soner Tamer. Kaja takođe veoma mlad takmičar, 98. godište. Prvi reli vozio pre 3 godine. Vozio Fiat, Mitsubishi, evo sada u Peugeot. Soner Tamer, prvi reli 2008. vozio se sa različitim vozačima u različitim automobilima. Mnogo sreće i za drage prijatelje iz Turske. Dobiti nagradu u juniorskoj konkurenciji RD4, RC4, treća pozicija, Sarpakaya Tamer, Turska. Poneće prelepe uspomene iz Vrnjačke Banje sa 55. Srbija relija. Hvala momci i sve čestite. Dragi gosti i prijatelji iz Turske, Sarpakaya Tamer. 29. pozicija, završio Srbija Rally, Ivan Maksimović Srbija sa suvozačem Dejan